U 12 gradova u Bosni i Hercegovini asocijacija srednjoškolaca realizovala je ulične akcije povodom Dana srednjoškolaca. U svakom gradu održani su ulični performansi. U istočnom Sarajevu performans je izveden ispred srednjoškolskog centra 28. juni. Akcija je provedena od 12 do 15 časova. Razlog zašto se ovaj dan obilježava 19. a ne 17. novembra je to što je 17. novembar bio drugi dan Bajrama vjerskog praznika i kao takav je neradni dan u većini srednjih škola, ali i praznik velikom dijelu srednjoškolaca. Tema ili osnovni cilj ove akcije je da se što kreativnije izraze ideje i misli kako srednjoškolaca, tako i ostalih stanovnika grada. Za učenicu 4. razreda gimnazije Srednje stručne škole Istočna Iliđa Zoranu Mrđa ovakve akcije trebalo bi da budu češće, jer mali je broj učenika koji su upoznati sa deklaracijom prava srednjoškolaca. Ima par profesora sa čijim radom iskreno nisam zadovoljna i mislim da bi to moglo na neki drugačiji način da se odradi. Naprimjer, neki profesori unose svoje lične, što ja znam, lično ponašanje, probleme i onda tu dolazi do konflikata koji uopšte nisu potrebni. A što se ocjenjivanja tiče, isto ima tu nekih nelagodnosti, mislim da neki i ne ocjenjuju baš onako kako su učenici zaslužili. Asocijacija srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini je obezbijedila za učesnike akcije potreban materijal uz finansijsko pokroviteljstvo Njemačke fondacije SHL. Kroz crtež ili neki drugi kreativan način, srednjoškolci su na blokovima pomoću boja i sprejeva pokušali naći odgovor na pitanje šta nedostaje obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini kroz konkretan prijedlog. Zatim su te blokove stavljali na improvizovani štrik, kaže predsjednik Asocijacije srednjoškolaca Bosne i Hercegovine Sandra Veletić. Cilj je bio da se okupi što veći broj srednjoškolaca, dodaje Veletićeva. Baš znači preko ovog današnjeg uličnog performansa želimo da im pokažemo da smo mi tu za njih, da postojimo i u stvari da oni trebaju da shvate koliki je u stvari značaj tog Međunarodnog dana srednjoškolaca. Mi smo prošle godine organizovali također imali smo projekat za Međunarodni dan srednjoškolaca, nije bilo nešto što smo odradili danas i što smo radili ove godine, znači ovo je malo većeg karaktera. Prošle godine smo samo pravili plakate na kojima su izdvojili neka možda po nama najbitnija prava učenika i slali po školama i zamolili ih da znači, na svoje oglasne ploče to ostave jednu sedmicu dana, između ostalo kada je bio dan srednjoškolaca. Ipak, znači, u svim zemljama Europe Međunarodni dan srednjoškolaca se obilježava svake godine na poseban način i zašto mi da budemo van Europe kad u stvari težimo ka njoj. Gradovi u kojima je realizovana aktivnost uličnog performansa povodom obilježavanja Međunarodnog dana srednjoškolaca osim istočnog Sarajeva su Sarajevo, Zenica, Mostar, Tuzla, Banja Luka, Srebrenik, Goražde, Sanski most, Velika Kladuša, Gradiška i Bijeljina.